Samo u Bingu potražite ulje Bimal 2,10, Milera Megle 4,25, pureća šunka Perutnina Ptuj 6,45, deterđen za veš Ariel 60 plus 20 pranja Mountain Spring 23,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Dobroveče, poštovani gledalci i slušalci. Tužilaštva i sudnice u centru pažnje i danas Apelacioni sud u Beogradu oslobodio svih optužbi Iliju Jurišića, bio osuđen na 12 godina. Kantonalna glavna tužiteljica Dorida Bozić pročitala rezultate provjere navoda u slučaju Mahi Rakovac. Državni sud odlučio da Fahrudina Radončića vrati u pritvor. U Olovu sahranjena Arnela Đogić, svirepo, bezdušno ubijena djevojka. U ovom slučaju i tužilaštvo i sud je narod. Da postoji smrtna kazna, bila bi izrečena obojici ubica. Janoš Bogajski, jedan od onih nekoliko na svijetu koji zna šta će se desiti, za Face kaže da se plaši unutrašnji sukob u našoj zemlji. Preminuo Ljudina Lazar Manojlović, posjećamo šta je rekao u CD-u. Reportaž o mladiću koji pomaže mladima o problemima koji su do juče bili njegovi. U studiju navijači Čelika, ali ne obični navijači, već neobični navijači. CIA agent Kugla staje u zaštitu žena. Cura je večeras. Centralno pitanje ove sedmice bilo je da li podržavate inicijativu Gradskog vijeća grada Sarajeva da Richardu Holbrooku dodijeli spomen obilježje u Sarajevu. Da, samo 4% podržava ovu inicijativu, ne čak 96%. Podsjećamo, poštovani gledaoci, već nakon prvog dana glasanja, Miro Lazović je predlagač ove inicijative, predlagač onaj koji je dao prijedlog, je revidirao nakon prvih rezultata centralnog pitanja svoj prijedlog i rekao je da to nije samo spomenik Richardu Holbrooku, već i američkoj administraciji sve u svemu. Da, samo 4%, ne čak 96% protiv spomen obilježja Holbrooku u Sarajevu. Nova pitanja za vas. U rubrici Halo Centralni komentarišite šta god hoćete. Pozovite 033 978 902 i ostavite vaš komentar. U centralnom pitanju odgovorite ko je trenutno lider Bošnjaka? Rejsulema Husein Efendija Kavazović 096 24 01 00, Dragan Čović 096 24 01 01. Glasati možete do petka 11. marta 2016. Spajamo face to face u CD, a u CD-u prava drama, izvještaj iz sudnica, sa dženaza, iz kafana, domova, iz naroda. Mahir Rakovac nije seksualno zlostavljan, kazalo tužilaštvo. Ilija Jurišić je oslobođen optužbi, ukinuta presuda od 12 godina, čak dvije. Fahrudin Radončić vraćen u pritvor, kazao sud. Arnela Đogić sahranjena. Ubice pijančile nakon ubistva. Janoš Bugajski, bajraktar crnih vijesti i predviđanja. Otišao Lazar Manojlović, Ljudina i po. Zašto nam propada sve, pa i sport? Nema evropskog prvaka Bosne u košarci. Veležnje na svom stadionu, ni u Premier Ligi. Čelik, ta visoka peć koja se ne gasi pred gašenjem. To nije sve. Da, i ostrujit ćemo. Političkoj, onom električaru, političkom koji voli mrak. Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Dobroveče, poštovani gledaoci i slušaoci. Sud, tužilaštvo, osude, presude, izvještaje. To je današnji petak. Državni sud Fahrudina Radončića vratio u pritvor. Ilija Jurišić oslobođen u Beogradu od Beograda. Kantonalno tužilaštvo, kako je običalo i u CDU, danas objavilo svoj izvještaj u slučaju Mahir Rakovac.
CD počinjemo tim izvještajem zato što se ne pamti da je jedan slučaj toliko dugo bio u centru pažnje, a još je ili tek je. Toliko masovne, ljudske, narodne emocije prema dječaku koji se ubio nije izliveno od rata na ovamo. Nakon snimka izlaganja glavne kantonalne tužiteljice Dalide Burzić, neke formulacije ćemo objasniti. U najavi treba reći da se medijski sasvim pogrešno navodi da su ovo rezultati istrage. Pravilna, pravna i suštinska formulacija je da ovo nije bila istraga, već provjera navoda. Provjera navoda da je Mahir silovan i ostalih. Kantonalno tužilaštvo u Sarajevu, svjesno svoje odgovornosti i uloge povodom tragične smrti 14-godišnjeg dječaka, vrlo odgovorno i u skladu sa zakonom, provelo je mnoštvo radnji u saradnji sa MUP-om kantona Sarajevo u namjeri da kao jedini ovlašteni organ utvrdi da li ima elemenata nekog krivičnog dijela ili nečije krivične odgovornosti koji su prethodili ovom događaju, odnosno koji su u vezi s njim. Na predmetu su intenzivno radile dvije tužiteljice sve od 6. januara ove godine, vrlo ozbiljno i detaljno, a na što ukazuje i pribavljanje čak i onih dokaza koji nisu bili u značajnijoj mjeri relevantni za donošenje tužilačke odluke. Ovo sve iz razloga ozbiljnosti navoda koji su izneseni u prijavi i isto tako u javnosti putem medija. Naime, nakon što su majka i očuh, a na osnovu kazivanja jednog dječaka, iskazali sumnju da je samoubistvo malodobnog MR uzrokovalo verbalno, fizičko i seksualno nasilje od strane druge djece, tužilaštvo izvršilo provjere tih navoda na način što je saslušano 120 svjedoka. Lovrenović Dubravko i Mahmutović Alisa, i to Lovrenović u 4 navrata, Alisa Mahmutović u 3 navrata. Nastavnici internacionalne škole na Iliđi, kako oni koji su spominjani u prijavi, tako i ostali. Nastavnici osnovne škole Aleksa Šantić, stanari i komšije zgrade u ulici Branislava Nušića do broja 166. Učenici koji su zajedno sa malodobnim MR pohađali 7. i 8. razred u internacionalnoj školi i u osnovnoj školi Aleksa Šantić. Svi roditelji djece i svjedoci za koje su Dubravko Lovrenović i Alisa Mahmutović ukazivali da imaju korisna saznanja o ovom slučaju. Novinarke Dnevnog Avaza, koje su prisustovale roditeljskom sastanku u internacionalnoj školi. Rodbina i bliski prijatelji Mahmutović Alise. Malodobni prijatelji RM iz Tuzle. Nastavnici internacionalne škole u Tuzli. Kućni prijatelji Mahmutović Alise i Rakovac Muhameda iz Tuzle. Rakovac Muhamed, otac preminulog MR. Sačinjen je i veliki broj službenih zabilješki o obavljenim razgovorima sa licima koja su imala korisna saznanja o ovom slučaju. Tužilaštvo je pribavilo obimnu materijalnu dokumentaciju i to. Dokumentaciju u vezi provedenog inspekcijskog nadzora u internacionalnoj školi koja je sačinjena od strane Ministarstva za obrazovanje, nauku i mlade kantona Sarajevo i Prosvjetno-pedagoškog zavoda. Dokumentaciju koja se odnosi na osnivanje i rad internacionalne osnovne škole na Iliđi. Pribavilo je pedagoške dosjeje i učeničke kartone kako za malodobnog MR, tako i za dječaka na osnovu čije kazivanja je Dubravko Lovrenović prijavio ova dešavanja. Ovo iz 7 škola koje su oni pohađali. Iz 3 škole koje je pohađao malodobni MR i 4 škole koje je pohađao ovaj drugi dječak. Za njih je pribavljena i dokumentacija od Centra za socijalni rad. Pribavljena je i medicinska dokumentacija sa više klinika u Sarajevu i u Tuzli za ova dva dječaka kao i za Alisu Mahmutović. Nadalje, provedeno je timsko neuropsihijatrijsko vještačenje i medicinsko vještačenje za dječaka koji je prijavio dešavanja Dubravku Lovrenoviću. Izvršena je obdukcija tijela malodobnog MR. Ispitan je vještak medicinske struke.
Provedeno je toksikološko veštačenje biološkog materijala koji materijal izuzet tokom obdukcije. Izvršen je pretres i veštačenje računarske opreme, dva kompjutera i laptopa. Izvršen je pretres diktafona i njegovo veštačenje, ako je diktafon je korišten od strane novinarke radi snimanja roditeljskog sastanka i sačinjene transkripta tog sastanka. Sačinjena je fotodokumentacija svih pretresa. Izvršen je pretres i veštačenje memorijske kartice koju je dobrovoljno predala jedna nastavnica. Putem naredbi suda pribavljeni su više navrata listinzi za mobilne telefone koji su koristili malodobni MR, njegov poočim i majka. Sačinjena je analiza tih komunikacija i sačinjen njihov šematski prikaz. Obavljen je uviđaj u internacionalnoj školi na Iliđi. Putem naredbe suda oduzeti su snimci video nadzora kamera koje pokrivaju prostorije te škole i unutrašnji i vanjski prostor škole. Izvršen je pregled i fotografisanje predmeta koji su izuzeti prilikom uviđaja. Naređeno je biološko i daktiloskopsko veštačenje svih tragova pronađenih prilikom uviđaja. Provedeno je grafološko veštačenje spornih rukopisa na svim dostavljenim udžbenicima i sveskama 7., 8. i 9. razreda malodobnog MR. Pribavljeni su isprinti relevantnih Facebook komunikacija kao i drugih objavljenih tekstova putem raznih web portala. Pribavljeni su podaci vezani za korištenje i aktivaciju korisničkih brojeva koje je koristio malodobni MR. Nakon pribavljenih dokaza, tužilaštvo je zaključilo da telefon koji je koristio malodobni MR nije bio u funkciji 5 dana prije njegove smrti, to jeste, zadnji put je njegov telefon bio aktivan dana 9.12.2015. godine. Da malodobni MR nije silovan, kako su to naveli majka poočim na osnovu kazivanja jednog dječaka, kao ni da niko nije bio prisutan takvom činu. Da je upravo taj dječak bio izvor saznanja za poočima i majku o takvim dešavanjima. Da ni na drugim dijelovima tijela malodobnog MR nije bilo tragova nasilja, već su samo konstatovane povrede uslijed pada koje su i bile uzrokom smrti. Da iz medicinske dokumentacije proizilazi da taj dječak koji se obratio Dubravku Lovrenoviću nije imao bilo kakvih povreda koje ukazuju na seksualno nasilje. Da se u pogledu druge vrste fizičkog nasilja majka kao ni malodobni MR nisu nikad nikome obraćali. Da su se obraćanja majke malodobnog MR školi uglavnom odnosila na njegove ocjene u školi. Na osnovu podataka iz kompjuterske opreme utvrđeno je da MR nije imao komunikaciju sa internacionalnom školom na Iliđi, a nakon što je prešao u novu školu. Da snimak na diktafonu koji je spominjao Dubravko Lovrenović nikada nije pribavljen, a Lovrenović je naveo da je to zbog njegove tehničke nepismenosti snimanje nije uspjelo. Da je internacionalna škola u hodnicima, zajedničkom prostoru WC-a i kabinetu informatike osigurana sa 32 kamere video nadzora. Pogledano je 7.795 zapisa sa kompjuterske opreme i nijedan zapis ne ukazuje ni na vršnjačko nasilje, a kamoli na nešto više, nakon odlaska MR iz internacionalne škole. Utvrđeno je kako su korišteni neprimjerni izrazi nadimci među svom djecom, a koja su takve nadimke imala, ali što ne upućuje na zaključak da postoje elementi nekog krivičnog djela i što nije u vezi sa tragičnim događajem. Slijedom navedenog proizilazi sljedeće. Da se nakon samoubistva malodobnog MR, a poslije dženaze, Dubravku Lovrenoviću obratio dječak koji je svojim kazivanjem doveo u sumnju razloge malodobnog MR za takav čin. Na osnovu kazivanja tog dječaka,
Lovrenović je podnio prijavu i iznio navode koji brojnim pribavljenim dokazima nisu potvrđeni. Dakle, nijedan dokaz ne potvrđuje da je nad malodobnim MR vršeno ni fizičko, ni seksualno nasilje, pa kako to nije potvrđeno, nije utvrđeno ni postojanje krivičnog djela nijednog koje je propisano KZ-om FBH. Prema dokazima ništa ne upućuje da je preduzeta nijedna radnja koja predstavlja neko od krivičnih djela propisanih tim zakonom. Tužilaštvo, kao jedina institucija koja je u ovoj fazi ovlaštena da odgovori na postavljena pitanja, naglašava da nije utvrđena nijedna činjenica koja bi uputila da se neko krivično djelo desilo, niti da je u uzročno-posljedičnoj vezi sa samoubistvom malodobnog MR. Na mnoga pitanja koja su se postavljala tokom ovog postupka, po našem mišljenju, ne može odgovoriti pravna struka, već psiholozi, pedagozi, šira društvena zajednica i roditelji djece. U takvoj situaciji, te u situaciji kada tužilaštvo ne donosi popularne odluke, već odluke po profesionalnim standardima, odluke koje su u skladu sa zakonom i koje su donesene na osnovu prikupljenih dokaza i tako utvrđenih činjenica, u potpunosti uvažava bol roditelja za stradalim djetetom koje je na tragičan način okončalo svoj život. Rezultati ovih provjera su i formirana dva predmeta u kojima postoji osnov sumnje da su počinjena krivična djela, i to krivično djelo ugrožavanje sigurnosti i krivično djelo neovlašteno snimanje. Međutim, ti predmeti nisu u direktnoj vezi sa ovim tragičnim događajem i na njima tužilaštvo nastavlja rad. Shodno zakonu o krivičnom postupku Federacije Bosne i Hercegovine, odluka postupajućih tužiteljica nije konačna tužilačka odluka iz razloga što oštećeni imaju pravo, a po prijemu pismene obavijesti o ovoj odluci, koja je već otprimljena, podnijeti pritužbu Uredu glavnog kantonalnog tužioca u roku od 8 dana. Shodno zakonu o federalnom tužilaštvu Federacije Bosne i Hercegovine, mogu se obratiti i tom tužilaštvu radi preispitivanja da li je u konkretnom predmetu pravilno primijenjen krivični zakon Federacije Bosne i Hercegovine. Hvala. Nakon izlaganja tužiteljice Burzić, muk i tajac i nijedno pitanje. Očekivalo se da će tužilaštvo s obzirom na interes javnosti biti direktno, ali takva ovakva eksplicitnost nije. Ovo je najbrži proces provjere navoda koje je tužilaštvo ikada provelo. 50 dana. Brže je trajala samo istraga u slučaju Kliks, što je sasvim druga vrsta posla. Sudeći po detaljnom izvještaju tužiteljice, vršila se provjera navoda Dubravka Lovrenovića, koji je dobio od drugog dječaka Mahirovog druga da su obojica silovani. Tužiteljstvo je u provjeri utvrdilo da je drugi dječak maštao, lagao ili se svetio izmišljenom pričom. U oči upada, a tužiteljica to i naglašava, da su rezultati ovih provjera i dva predmeta u kojima postoji osnov sumnje da su počinjena krivična djela. Prvo, ugrožavanje sigurnosti i drugo, odvojeno neovlašteno snimanje. Ugrožavanje sigurnosti se odnosi na Dubravka Lovrenovića, a neovlašteno snimanje na novinarku Avaza, koja je neovlašteno snimala roditeljski sastanak u Turskoj školi. Mobitel Mahira Rahovca nije bio u funkciji 5 dana prije samoubistva, od 9. decembra, i dan danas nije u funkciji i ne zna se gdje je aparat. U zaključku tužilaštva se ističe da pravna struka ne može, ali da psiholozi mogu odgovoriti na mnoga pitanja. Ovo je već direktno prebacivanje, očigledno direktno prebacivanje priče na porodicu Mahira Rakovca, njegovu majku. Lako je protumačiti da cijela izjava tužilaštva, očigledno sa viškom formulacija, sugeriše da je u pitanju uznemiravanje javnosti i sugestija da građani shvate šta je manipulacija. Majka i očuh Mahira Rakovca su očigledno shvatili poruke i odmah danas najavili žalbe, a poodavno su u medijskoj ofanzivi. Vidjet ćete tek nakon njihovih i moguće drugih žalbi na ovaj izvještaj, mnogi detalji će izaći u javnost, to jest tužilaštvo će morati javno odgovoriti još konkretnim podacima i činjenicama. Ovo danas objavljeno je direktno, ali nije do kraja izrečeno.
Čini se da ponekad obje navijačke skupine, ona za Mahjurovu majku i očuha i ona za tursku školu, njene učenike, zaboravljaju da Mahira više nema. Nema ni Arnele Đogić, djevojke rođene u ratu, dvojka svirepih ubica, Avdija Selimović i Muriz Brkić, Arnelu su prevarili, istukli, mrcvarili, boli nožem i bacili u bezdan. Njima je narod već presudio, tražeći doživotni zatvor, kada već nema smrtne kazne. Bila je sretna, nazdragana, vesela. Nema riječi kako se ta djevojka može opisati. Mi ne tražimo osvetu. Ubistvo za te ljude. Nikako kaznu. Samo želim jednog dana da ne izađu. Da ih pogledamo onako u oči. Istinski. I samo da ih pitamo zašto. Zašto? Radna Đogića koji znaju samo raditi i družiti se s ljudima, stvarno jedan veliki gubitak za Olovo, za firmu, ali šta ćete, to je tako. Da bi osigurali alibi, Avdija Selimović i Muriz Brkić su odmah nakon ubistva otišli u kafanu, pili, pjevali i igrali. Sam ambijent kafane, balkanski i bosanski krčme, paganska muzika, kreštanje, lokanje, opijanje, opijanje nako, izgubljenost mladog svijeta, besmisleno grljenje i buljenje jasno dočaravaju iz kakvog miljeja dolazi i u kakvom miljeju nastaju ubice. Ta kafana, to vam je naše društvo danas u 21. vijeku, naša zemlja. Povremeno blještavilo Sarajeva ne može osvijetliti naš sveopšti mrak. Fahrudin Radončić je vraćen u pritvor. Minka Kreho, sudnica Državnog suda, je odlučila tako zbog kršenja mjera zabrane.
Greška mu je što je nakon puštanja iz pritvora dao izjavu novinarima, a o mjerama zabrane određeno mu je da ne smije komunicirati sa medijima. Radončić je danas rekao da ga advokati nisu upozorili da ne smije davati izjave medijima, te da nije znao kakve mjere zabrane ima. Ali ova izjava koja slijedi, Radončićeva politička, a na sudu je javnosti ili bi trebao da bude zanimljivija. Tužilaštvo želi da me ubije kao ličnost i političara, a sve za potrebe čovjeka koji je umislio da istovremeno vodi dvije stranke. Bez sumnje, Radončić je mislio na Bakira Izetbegovića. Zašto to do kraja nije objasnio na sudu, ostaje javnosti na tumačenje. Ali usporedba njegove izjave po izlasku iz pritvora i uoči povratka u pritvor jasno govori da koalicija SDA-SBB ne zavisi od političkih relacija, već sudskih odluka. Po izlasku iz pritvora rekao je da je koalicija stabilna, a na ročištu da ga ubija onaj koji vodi koaliciju. Biće ovdje tek drame. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine od suda zatražilo da se Radončiću ponovo odredi mjera pritvora. Pritvor je zatražen iz razloga što je Radončić dao izjavu za medije nakon što je pušten iz pritvorske jedinice suda Bosne i Hercegovine, te iz razloga jer je prisustvovao slavlju na 31. spratu Avazovog Twist Towera. Tužilaštvo je odustalo od prijedloga da traži pritvor zbog sastajanja sa svjedocima jer, kako su kazali, nisu mogli na snimku sa 31. sprata identificirati svjedoka. Da sud zbog kršenja mjera zabrane optuženom odredi mjeru pritvora kako je to bilo predloženo u prijedlogu tužilaštva za produženje pritvora nakon potvrđivanja optužnice koji je bio sastavni dio optužnice od 5.2.2016. godine. Radončić je na današnjem ročištu izjavio: Tužilaštvo Bosne i Hercegovine želi da me ubije i kao ličnost i kao političara, a za potrebe jednog čovjeka koji je umislio da istovremeno vodi dvije političke stranke, tako da je optužnica politički motivirana. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine želi da uništi moj kredibilitet. Namjera tužilaštva Bosne i Hercegovine je da ja u martu na suđenju na Kosovu svjedočim iz pritvora. Sudija Minka Kreho tražila je da se puste video snimci i da ih tužilaštvo pojasni, a u prvom puštenom snimku Radončić je novinarima kazao da je njegovo hapšenje provokacija i sve ovo politički montiran proces, što je prema tužilaštvu kršenje mjera zabrana koje se odnose na komunikaciju sa svim predstavnicima printanih i elektronskih medija. Također pušten je i snimak slavlja sa 31. sprata, što je restoran u Avaz Twist Toweru, a mjere zabrana odnose se na činjenicu da Radončić ne smije napustiti svoj dom, odnosno 33. sprat gdje se nalazi njegov apartman. Radončićeva odbrana je tvrdila kako se u mjerama zabrane nije preciziralo koji sprat on ne smije napuštati, jer njihov klijent u Avaz Twist Toweru koristi tri sprata, i to 31., 32. i 33. sprat. Sutkinja Minka Kreho je kazala da kada se kaže dom, ne misli se na toranj. Da sam mislila na toranj, napisala bih mu da mu je pritvor u tornju, kazala je Kreho. Sud Bosne i Hercegovine je odlučio da Fahrudin Radončić ostaje u pritvoru. Još uvijek nisam dobio rješenje Bosne i Hercegovine određivanje pritvora Fahrudinu Radončiću i o sadržaju tog rješenja ne mogu se jasniti. Kad dobijem rješenje, javno ću ga komentirati. Slučaj je ozbiljan, ali čuli ste, ima tu i dobrih zafrkancija. Depo Portal je objavio večeras da je Vasvija Vidović podnijela pritužbu VSTV-u protiv Dubravka Čampare zbog slučaja Radončić. Vidović je u podnesku iznijela da je Čampara, koristeći svoju funkciju, nedozvoljeno komunicirao sa svjedokom Azrom Sarić. Tek nakon toga je, navodno, Sarić dala iskaz na osnovu kojeg je praktično stvoren predmet protiv Fahrudina Radončića i drugih pred sudom BH. Sarić je, kako tvrdi Radončićeva odbrana, to je Vasvija Vidović, koja je sada i svjedok, instruirana da svjedoči protiv Radončića. Kažemo, bit će tu tek drame, ne samo sudske, već i političke. Slijede vijesti. Najbolja je da je Ilija Jurišić nakon decenijske sudske drame za Tuzlansku kolonu oslobođen svih optužbi od Apelacionog suda u Beogradu. Beograd ga oslobodio od Beograda. Inače je bio osuđen na 12 godina. Puku koji javne ličnosti ne prepoznaje drugačije nego li samo kao poznate osobe, vijest dana je smrt Ekrema Jevrića. Ilija Jurišić se javio za CD. Apelacijski sud u Beogradu pravosnažno je oslobodio Iliju Jurišića optužbi za Tuzlansku kolonu. Ova povijeda
tako je ja zovem, sve je od mene. Ona je vrijedna koliko je vrijedan moj grad Tuzla, koliko je vrijedna moja zemlja Bosna i Hercegovina. Neobično mi je drago iz dva aspekta. Prvo, ličnog, osobnog, zbog toga što sam skinuo jedan veliki teret kojega sam dugo vremena nosio na svojim plecima. I drugo, što zaista borba se isplatila. Nakon razgovora sa Bakirom Izetbegovićem, Tomislav Nikolić odgodio posjetu Bosni i Hercegovini za jesen zbog predstojećih izbora u Srbiji. Ipak, oni će se sastati ranije u okviru procesa Brdo Brioni u maju. Milorad Dodik i Dragan Čavić se pomirili, ali ne na političkom, već na sudskom terenu. Oni su povukli tužbe koje su podnijeli jedan protiv drugog za klevetu i uvrede. Pomirenje i u SDP-u. Nermin Nikšić pomirio partijske drugove Jasmina Imamovića, Selima Bešlagića i Envera Bijedića. Međusobne uvrede i teške optužbe za kriminal i zloupotrebe zaboravili, kako rekoše, zbog jedinstva partije. Ako do polovine marta ne bude usvojen ključni dokument obrade popisne građe, rezultati popisa stanovništva neće biti objavljeni do 1. jula, čime se otvara mogućnost da popis bude poništen. Na policijske službenike u Bileći sinoć je pucano iz vatrenog oružja prilikom pokušaja sprječavanja porodičnog nasilja u jednoj porodici. 15-godišnja djevojčica, učenica 9. razreda osnovne škole iz Bijeljine, pokušala se ubiti pucnjem iz pištolja u slepoočnicu. Živa je, ali bez svijesti. Prevezena je u Beograd. Motiv za ovaj čin još je nepoznat. Radnici Feroelektra protestovali zbog nemara rukovodstva i zaštite svojih radničkih prava. Plaću nisu dobili 4 godine. Tomislav Nikolić donio ukaz o raspuštanju Skupštine Srbije i o raspisivanju prijevremenih parlamentarnih izbora za 24. april. Isti dan će biti održani i pokrajinski izbori u Vojvodini i lokalni izbori u Srbiji. Neimenovani muškarac u centru Čakovca u Hrvatskoj mahao je mačetom, nakon čega je bio savladan od strane prolaznika do dolaska policije. Nepoznati napadači upali su u dom za stara lica koji vode katoličke opatice u jemenskom gradu Adenu i ubili 16 osoba. Dva policajca su poginula, a 35 ljudi je ranjeno u bombaškom i raketnom napadu terorista u turskoj provinciji Mardin. Turski sud osudio je dvojicu Sirijaca na 4 godine zatvora zbog utapanja dečaka Aylana Kurdija i još 4 ljudi. Oni su osuđeni za krijumčarenje ljudima, ali ne i za izazivanje smrti svjesnim nemarom. Amnesty International navodi da ruske i snage sirijske vlade ciljano za mete biraju bolnice i da su one pretvorene u prvu liniju fronta, te da ti napadi imaju karakteristike ratnog zločina. Iako mnogi ne vjeruju da će krhki mir u Siriji potrajati, život se polako vraća u gradove. Djeca se igraju, tržnice i parkovi su puni ljudi. François Hollande nakon sastanka sa Angelom Merkel izjavio je kako izbjeglice koje bježe iz Sirije moraju ostati u najbližim zemljama, Turskoj, Libanu i Jordanu. Ekrem Jevrić, internet i reality zvijezda iz Njujorka, iznenada je preminuo jutros u 58. godini života. I ovo je vijest. Januš Bogajski je jedan od nekoliko ljudi na svijetu koji zna šta se dešava i šta će se desiti, i to javno u komandićima saopštava, pa ko prepozna. Za CD i Face kratko objašnjava da ga je više strah od unutrašnjih napada u Bosni i Hercegovini nego li vanjskih na Bosnu i Hercegovinu, misli na oružane. Ekskluzivno sa Esmirom Milovićem. Dobro poznajete prošlost i sadašnjost Bosne i Hercegovine. Kako vidite sadašnjost i budućnost zemlje? Pitam se koliko će vremena uzeti dok Bosna i Hercegovina dostigne kandidatski status, a mislim da će proći godine do tog trenutka. Imate primjer Albanije koja je, pored provedenih brojnih reformi, koje su označene veoma uspješnim, i dalje, i pored pohvala, nije dostigla uslove koje je Evropska unija i koji su pomirani do unedogled. Nećete dobiti pozivnicu u Evropsku uniju sve dok to ne ispunite. I u slučaju Bosne i Hercegovine je tako, jer ste zaglavljeni u vremenu i prostoru. Previše ste fokusirani na etnonacionalne, entitete specijalnih interesa. Bosna i Hercegovina je samu sebe uvalila u rupu koju je sama iskopala i sad se ne može izvući iz nje.
Presuda u slučaju Karadžić će se desiti krajem ovog mjeseca. Kako će ova presuda utjecati na budućnost Bosne i Hercegovine? Nešto se mora dogoditi u slučaju Karadžić. Mislim da je ovo veoma važan simbol za međunarodnu zajednicu, da iako nisu mogli spriječiti da se desi, onda da mogu osuditi nekog za genocid, ili barem za pokušaj genocida. Mislim da je važno da on bude osuđen i da bude stavljen iza rešetaka za ostatak njegova života. U proteklim mjesecima smo vidjeli barem verbalne sukobe na relaciji Hrvatska-Srbija, Srbija-Bosna i Hercegovina, a tu je i ona vojna komponenta. Kako gledate na to i kakvi će efekti biti na Balkan? Hrvatska je danas dijelom Evropske unije, ali i dio NATO-a. Zato bi svaki sukob s Hrvatskom uključio i sukob sa NATO-om. Ne mislim da bi jedna zemlja željela pokrenuti rat tamo. Problem se ipak nalazi u Bosni i Hercegovini i to na unutrašnjem planu. Frustracija ljudi koji žive u BiH može biti manipulirana u tom smjeru da se pokrene oružane borbe ili nasilje u zemlji. To je ono što me brine. Ne brine me mogućnost međudržavnih ratova koliko me brine mogućnost unutrašnjeg sukoba koji bi kasnije uključio i neke vanjske sile. Upravo ste spomenuli frustracije. Predsjednik RS-a Milorad Dodik stalno prijeti referendumima, bilo sudskim, bilo onom o odcjepljenju. Mislite li da bi se oni mogli desiti u budućnosti? Da, mislim da bi takvi potezi mogli izazvati reakciju s druge strane. Znate, legitimnost RS-a nije priznata od velikog broja Bošnjaka, posebno onih čije su porodice stradale u istočnim dijelovima zemlje. Zato mislim da bi njegove prijetnje referendumom ili njegovo održavanje mogli prouzročiti tenzije i nasilje, pa čak i rat u punom smislu te riječi unutar zemlje. Igranje sa referendumima i državnošću je prema mom mišljenju veoma opasno. U isto vrijeme na sceni imamo i Rusiju koja preko Vučića i Dodika pokušava izvršiti utjecaj na Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Balkan. Mislite li da bi oni mogli igrati važnu ulogu u dešavanjima? Oni već igraju ulogu. Njihova glavna namjera je da zaustave napredovanje ovog regiona prema zapadu. To je slično onome što rade sa Ukrajinom, jer to znači da ako postanu dijelom Evropske unije, onda i postaju i dijelom NATO-a. To bi onda spriječilo Putina da vrši utjecaj na te zemlje, bilo da je to politički, ekonomski ili bilo kakav drugi vid utjecaja. On se danas igra s potencijalnim konfliktima. Igra se sa srpskim nezadovoljstvom i ljutnjom prema NATO-u. Igra se sa korupcijom i podmićuje političare. Igra se s njima i preko kosovskog pitanja koje je veoma važno za Beograd. Sada također igra i sa Makedonijom. Makedonija je, kako znamo, sada zaglavljena zbog grčkog veta. On se igra sa svim što mu dođe do ruke. U slučaju Bosne i Hercegovine smo vidjeli da se igra sa pitanjem RS-a. Putin želi da srpsko stanovništvo bude produžena ruka ruskih vlasti na Balkanu. Da su Srbi dovoljno pametni, posebno oni u Beogradu, oni nikada ne bi dozvolili da budu korišteni i manipulirani na taj način od strane Moskve. Ali kao što znamo, srpski lideri nekada nemaju dovoljno mudrosti. Lazar Manojlović je učitelj, pedagog, onaj stari, pravi, pravcati učo. Tačno onako kako je učio djecu da se ponašaju, on se ponašao, živio i radio. On je taj koji se u ratu u Bijeljini suprotstavio zlu, spašavao građane Bijeljine, Bošnjake. Nakon rata napisao pismo izvinjenja za Srebrenicu. Radio to s takvim mirom da je to neobjašnjivo. Lazar Manojlović je umro, ali priča o Ljudini će živjeti. To je onaj rijetki čovjek za kojeg se kaže da treba ustati pa mu ime spomenuti. Mi smo mu ustali za vrijeme života. Kad je počeo rat, je bio prvi, najhrabriji, koji je počeo da brani sve što je ono što je vrijednost Bosne i Hercegovine, građansko, multinacionalno, naše, zajedničko, i do dan danas nije prestao. Zašto ste počeli, zašto niste prestali? Pa roditelji su me vaspitali tako da idem svojim putem. Jer i govorili su mi, na putu ćete susretati džukele i lajaće na tebe, ali ti samo idi svojim putem, kad sam bio mali. Ja tad to nisam shvatio, ali evo do danas 60 godina ja idem svojim putem, džukele i dalje laju i ne prestaju. I mimo ilazimo se, nekad se sudaramo. Da uđete u logore, Batković, Bijeljina, da vadite Bošnjake iz tih logora, da ispašavate, da nešto radite, da to javno radite, da svojom riječju, pojavom, prisustvom na najopasnijim mjestima to radite. I da danas to radite i kad je politika u pitanju. To je prosto neobjašnjivo. Mislim, najbliža novinarska riječ za to mi je hrabrost. A bi neko rekao ko nas sada gleda ili neko ko vas bolje zna, rekao bi čak suludo.
Ima li smisla? Pa ima tu i ludila i hrabrosti, ali najviše poštenja. Da. Ja sam pošten prema ljudima. Čak i prema ovima koji me napadaju, koji me pljuju, koji me vrijeđaju. Ja stalno gledam u njima čovjeka, ne to što jesu, nego što treba da budu. Srpska demokratska stranka i Srpska pravoslavna crkva i danas od 90. i prve pa do danas uvode to strah. A strah je nešto što se ne mijenja, ubjeđenja se mijenjaju. I tu je njihova jačina ovih danas na Bosanskom hrcu. Hoćete reći da niste vi ste jedan istureni, hrabri pojedinac, ali da takvi ljudi ima puno, ali da ne smiju? Ima puno, ali ne smiju. Oni meni danas prilaze, čestitaju i šapću mi na ulici. Neka Čavenda proglasio za najvećeg srpskog izdajnika svih vremena u crkvi, na Svetog Savu. A on ne zna da ni Branković nije. Istorija pokazala da Branković uopšte nije bio na Kosovu. Prima tome nije mogao biti izdajnik. Tako i ja kad bih htio, ne znam šta bi ja to izdao. Oni su izdali sve, uništili sve, oslobodili nas od slobode, oslobodili nas od života i hvale se kako nam je lijepo. Ja to ne mogu da prihvatim. I stalno mi poturaju jednu rečenicu koja ništa zajedničko sa mnom nema, kako ja mrzim Srbe. Ja bi bio stvarno suluda osoba da mrzim bilo koji narod. Ali ja govorim o narodu i o izrodu. Ja govorim o srpskim izrodima. Zato se i kaže izrod. Nije ono što treba da bude. Ja sam napisao valjda prvi i jedini esej za Srebrenicu. Stid me. Mene je stid što su izrodi iz mog naroda to napravili. Ali ne mogu Sembijci biti krivi za Srebrenicu, jer oni ne znaju gdje je Srebrenica. Zna se ko je uradio, prema tome neka odgovara. Vasilije Kačavenda je sramota Srpske pravoslavne crkve srpskog naroda, a zlo za sve druge. Da sinod kojemu je, to je njegova vlada, imalo ima poštenja, on je njega morao raščiniti već 92. jer sva zla u Bijeljini su vezana za njega i sa SDS. Oni su bili gospodari života i smrti. Mene sad kad pitaju kako sam ja, kažem kao Bosna i Hercegovina. I svako mi odgovori, kaže što znači najgore. Meni taj sagovornik kaže. I gdje je sad Bosna i Hercegovina? Ja ne dam Bosnu i Hercegovinu. Moj djed je Hercegovac, otac mi je Bosanac, a ja sam I. To ste lijepo kazali. To I ne dam nikom da prekine. Može Dodik da svira oč svome, da Bosne neće biti Bosna, ne može da se izbriše. Ne može ni zemljotres izbrisati. Ona se trese već 20 godina, najgore zemljotresa, od neznalica. I sam sam sebi rekao da ti bosansko-hercegovački koji nas tako uništavaju, političari, boluju od side na mozgu. Jer se šire, neizlječivo je. Kada gospodin Lazar Manojlović šeta Bijeljinom, neki ga pozdravljaju, neki ne pozdravljaju. Ali svi čine jednu nevjerovatnu gestu. I to je sigurno jedini čovjek u ovoj državi kojem dva naroda, pripadnici dva naroda, čine tu gestu. A to je ustaju mu i pozdravljaju ga. Pa gospodine Lazare, ja ću to da učinim što nikome nisam učinio. Hvala vam što ste bili naš gost. Hvala vam što ste tako hrabri. Hvala gledalcima što smo slušali. Možda se nešto i naučili. Idemo da vidimo šta je život. Idemo u socijalni dom Duje Doboj. Od rođenja je Ismar Smajlović u domovima. U domu Duje od 14. godine. Sve ono što je on učio, sada uči one koji su u domu. Dječak koji je prošao pakao pokazuje djeci kako se pakao prolazi. Na nadmorskoj visini od 400 metara,
U prelijepom prirodnom okruženju nalazi se svojevrsna vazdušna banja, prihvatni centar Duje. Ustanova služi za zbrinjavanje i rehabilitaciju svih ugroženih kategorija stanovništva u Bosni i Hercegovini. Trenutno se u centru nalazi 400 štićenika, što ga čini najvećom ustanovom takve vrste u Bosni i Hercegovini i široj regiji jugoistočne Evrope. U sklopu projekta u funkciju je stavljena jedna kuća, a odabrano je 8 korisnika koji u njoj žive. Na ovaj način ih žele osamostaliti i adaptirati u lokalnu zajednicu. Jedan od njih je i Ismar Smajlović, dijete bez roditeljskog staranja. On je od 3. mjeseca svog života u domskom smještaju, a tek sada ima šansu za iole samostalan život. Iako nikada nije imao porodicu, toga, kako kaže, nije spriječilo da se nastavi boriti. Prije nego što sam došao u ovaj centar, kao što sam rekao, nisam imao ljubav roditelja, oca, majke, koja će me pomilovat, pazit, čuvat. Pa tako sam bio malo nestašan. U okolini vanjskoj svijet je zaopadao. I ovdje su mi ljudi pomogli da ja odrastim, dali mi ljubav, pružili mi školovanje, odrastanje. U prihvatnom centru radi sa djecom, a rekao je da njemu djeca posebno vjeruju jer je i sam prošao isti odgojni proces. Kad znam da sam nekom ukazao pomoć ko mi treba, stvarno osjećam se onda kao da sam na nebu. Kao da sam na nebu, stvarno to je nešto. To je prelijep osjećaj koji čovjek može doživjeti i treba, ja kažem, trebamo se svi pomagati, jer zato smo i stvoreni, da se pomažemo i poštujemo. U centru ih podstiču da se bave umjetnošću. Tako su primijetili i Ismarov talent za muziku. On piše rap pjesme, a kako kaže, pisanje ga smiruje. Uz podršku centra već je snimio 3 pjesme. Hoću da ispričam svoju priču, da podijelim to sa drugim osobama. Muzika me opušta, relaksira i jako sam zadovoljan kad napravim nešto. Naprimjer, kad napravim neki novi stih, kad napravim tekst neke pjesme. U kući ih živi 8. 10 godina nisu imali slobodu kretanja, tako da njihovoj sreći nema kraja. Ipak, tragove prošlosti nekada je nemoguće obrisati. Jedinstvena želja im je da steknu što više novih prijateljstava. Pozvali su sve zainteresovane da im dođu u posjetu, a dan proveden sa ovim ljudima bi zasigurno mnoge spustio na zemlju. Možda malo, neka malo veća sreća od ove da bi bila kad bi se otišlo kući svoje zastalno. Međutim, kad razmišljam o tome, kad bi bila kod kuće, razmišljala bi, sjedila bi možda u kući, razmišljala o tim smrtnim slučajevima, jer su mi svi u porodici umrli. I razmišljala bi o tim smrtnim slučajevima, možda bi se razboljela, možda tko zna, ovdje imam njih, imam oslonac, imam se u svakom slučaju kome obratiti, tako. Stvarno sam željan samo da imam svoj stan ili kuće malo, a ništa više, to bi najviše to želio. A mene pare ne zanimaju, mene samo zanimaju dobri ljudi. Željeli bi da mnogi od njih počnu živjeti od svog rada. Aplikacije im pristižu svakodnevno, jer socijalnih slučajeva je u našoj zemlji sve više. Prihvataju i one koje drugi centri odbacuju. Mnogi štićenici su završili proces rehabilitacije, ali ih ne puštaju, jer te osobe nemaju mogućnost zaposlenja. Ipak, prihvatni centar Duje ni od koga ne odustaje, tako da im i dalje nastavljaju pomagati. Bila je to socijalna priča, poštovani gledalci, a i ova je socijalna. Ostanite s nama, nije sportska, je vrlo zanimljivo i s njom smo ovom informacijom počeli. CD prošle subote, iako smo, eto, trebalo da mi budemo u prvom planu. Dakle, ja sam Čelik i prošle subote i ovog petka. I s nama su u studiju trojica navijača, ali vrlo neobičnih navijača. Ono što očekujete, šal, trubu, jarane i to. Dakle, prvi se zove Haris Tarika Janović. Zdravo, Tarik. Poštovanje, dobro večer, pozdrav vama i vašim gledalcima. Zatim tu je Haris Turkić, zdravo Hari. Zdravo, pozdrav i gledalcima. Emir Talam. Poštovanje, dobro večer. Dakle, Tarik je student, ali je i stručnjak za sportsko pravo. U tome je ta neobičnost navijačka. Haris je inženjer, je li tako? Jeste inženjer građevine. Građevine. A nisi arhitekta? Nisam, to mi je otac. I Emir je ekonomista, je li tako? Ekonomista, tako. Hoćemo propast? Ovo, sparama, ova država i ovo, ha? Blizu. Blizu. Priča je, poštovani gledalci, u ovome. Znači, sa opštim urušavanjem društva, doslovce društva, znači pojedinaca, vidite ubistva, vidite šta se dešava.
Urušavanjem, moral, čast, poštenje, obraz, stid, sram, pare. Ovo što govori Emir, ekonomske odnosi je to. Urušava se i ono što je simbolika naše društvo u smislu jačine. Dakle, bili smo prvaci Evrope, KK Bosna, nema je na mapi. Velež bio onako, svima nešto pri srcu, na srcu. Nema ga ni u Premier ligi, niti ga ima na svom stadionu. I sada čelik, ta visoka peć se gasi. Zašto? Ko je gasi? Nažalost, gase oni koji bi valjda najviše trebalo da vode računa o tom čeliku. Rukovodstvo grada upravlja klubom 20 godina i sad, više kada je došlo do guše, to sami kažete, država se raspada, ekonomija, sport, sve moguće. I nekako je došlo i do čelika da se više povuče ta crta. 10 miliona nakucanog duga, velika, velika cifra. I kada smo očekivali da se neke stvari desiti konačno pozitivno u čeliku, jedina ideja koja se neka izrodila u samom gradu, Zenici, u njegovom rukovodstvu, u političkom vrhu koji upravlja klubom već toliko godina je da se klub prepusti, da se ugasi. Zašto? Pa iz dva ovako vrlo ružna razloga. Prvi bi bio da nekako da se riješe ljudi tih dugova, dakle 10 miliona duga je napravljeno lošim upravljanjem i paradoksalno je dakle da ljudi koji vode ovaj grad, ovu državu iz iste te stranke, mi jesmo apolitični, ali eto moramo reći da je tu SDA partija koja vodi ovaj grad Zenicu već 20 godina, da, koja bi trebala da zahtijeva da se dugovi vrate. A jeste vi neka partija? Ne, apsolutno. Robijaška partija neka? Samo partija za čelik, ako tako može da bude. I kada bi valjda bilo logično da se dugovi vraćaju, iz grada dolazi ideja, ne ugasit ćemo čelik, da se riješimo dugova, što bi bio neki apsurd i mi smo rekli odlučno, ne, nema šanse, ma nema, čelik se ne smije ugasiti, borit ćemo se da se to ne desi. A drugi razlog bi bio da se prikrije zapravo ko je napravio tolike dugove, jer je već bilo raznih istraga u tužilaštvu Bosne i Hercegovine da se ponovo ne bi desilo. 5000 ljudi u subotu na ulicama Harisa, to nije sportska vijest, tako sam najavio, to je... Naravno, čelik je bez ikakve sumnje najveći simbol Zenice trenutno koji je preostao, s obzirom da je željeza odšla u privatne ruke, kape, da on nije baš popularan simbol, nije nam baš neki ponos. Tako da što se toga tiče, takvu moć u gradu trenutno ima samo čelik. I bili su proteste zagađenja koji su bili veliki, ali simbolika kluba za nas je ogromna i nijedan, mislim, drugi sportski kolektiv nije toliko identifikovan sa jednim gradom kao što je čelik. Nama je to, kao što je rekao vođa navijača Vladan Popović, to je srce Zenice. I ako nam ugasi čelik, kao da smo uzeli srce. Kao peć u željezare. Ako ugasiš peć, nema željezare. Jel? Pa dobro, sad je držim lice. Pa sad nije, da, nije naša peć. Jeste. Možda je bitna... A ko je izveo 5000 ljudi? To, treba to organizovati? Pa prije svega to je čelik izveo. Ime čelika je to izvelo, ali mislim da smo i mi to fino kanalisali. Znači, to je naša organizacija, neformalna grupa građana za čelik i navijačka grupa Robijaši 1988 Zenica. Da, možda je bitna poruka koju su poslali građani vlastima da 6000 i više ljudi je izašlo i reklo da... Bilo više od 6000. Pa, po našim procenama. Policija kaže više od 5, da to oni obično smanje. Obično smanje. Kad nema problema. Kad ima problema, kad bilo i 20000. Da je znači 6000 građana izašlo i reklo da želi da čelik vraća dugove koje je stvorila neka vlast i neki ljudi, a za rezultat smo dobili šutnju tih gradskih vlasti i vlasti u samom klubu. A što kažu istrage, što vi kažete, kako se, a ti kao ekonomista, kako se skucka 10 miliona maraka duga? Kako se to skupi? I to je vrlo bitno udruženje građana. Udruženje građana, sportski kolektiv koji ima sve potencijale da posluje pozitivno i da posluje dobro, jer ima sve uslove da to radi. To je neko neodgovorno poslovanje uprave i svih predsjednika. Neodgovornost ili... Kombinacija. Moje manjak ideja, mislim. Ono gdje je klub trebao da zaradi nije tamo gdje je trošio, trošio je previše. Kada smo upozoravali na neke stvari, desilo se. Vi sad se upozoravamo da se usvoji taj novi statut kluba koji će ga depolitizirati, vratiti na navijačima, vratiti čelikovcima, da se reprogramira dug i ljudi još uvijek šute. I ako se to desi za godinu, dvije, opet će reći, pa kako nam niko nije rekao. Još čelik NK čelik? Jeste. A bio je FK? Bio. A ko je prebacio NK? Ivo Šin. 92. nam uzeli Šinu i FK, stavili svoje simbole, neke ok. Mislim, 92. je bila ideja da se čelik i tad ugasi, pa nisu uspjeli. Evo, žele opet, a mi ne damo. Šta znači to da si ti stručnjak za sportsko pravo?
Što radiš? Pa, krenuo sam da radim u jednoj britanskoj kompaniji i koja se bavi, dakle, sportskom analizom. Kada sam zapravo počeo da se upoznajem s pravom na pravnom fakultetu i trenutno radim, živim u BiH, radim u britanskoj toj kompaniji, radim u nogometnom savezu do kantona i odedavno radim isto u fair organizaciji evropskoj koja također okuplja navijače i aktiviste vezane za sport i fudbal. Dakle, ti znaš da ovo što je sa čelikom nije sportsko pravo u smislu? Ovo je sportsko ne pravo, ovo je sve nego pravo. Mi smo upravo i kad smo pisali taj statut, išli smo da uspostavimo pravila, jer nažalost pravila u čeliku ne postoje. Kada smo gledali te financijske izvještaje, oni se usvajaju jednoglasno već 20 godina, da se niko nikad nije zapitao kako, šta, zašto se to dešava. Rukovodstvo kluba, politički instalirani ljudi koji tu već godinama, ne znam nija šta rade i ne rade, ne poštuju vlastite neke svoje akte i sad kada smo mi krenuli u inicijativu, ne, nećete ugasiti čelik, nakako nas proglašavaju najvećim krivcima što je čelik u ovom stanju. Evo, malo prije smo pričali o Veležu. Velež je u 10 puta boljoj situaciji nego što je čelik. On ima samo 700.000 duga i tu prijetnju da ispadne iz lige. Mi imamo... Znaš ti što je 700.000 u Hercegovini? Puno. Kad Hercegovac ne da lovu, ali 10 miliona i prijetnja gašenja, nešto za što se borimo, da se ne desi. A to je priča. Pričamo o čeliku da bismo sad izvukli neku poentu na kraju, pošto znate to i pravo i unutra ste, znate koliko je dugova i šta je politika i sport i politika u sportu. A ovo je priča i o borcu iz Banjaluke koji tone. Jedinstvo Bihać, Iskra, Bujeno, Velež. Šta je rješenje? Pa rješenje je u našoj situaciji konkretno. A pa i u svakoj, svaki u nekom dugu i problemima i rješenje da se ispada iz igre. Rješenje je da se napokon počne odgovorno poslova domaćinski. Znači da se sredstva koja se ulažu u taj klub kontrolišu, da ih kontrolišu ljudi koji vole i koji su spremni da plate članarine. Isto tako, znači kad je u pitanju i politika i kad je u pitanju građevina u BiH i gradnja cesta, znači e kontrola. Da se klubovi daju šta? Navijačima? Pa oni znaju kome treba dati od privrednika ili u principu, što se tiče klubova, znači najbolje bi ih trebalo, najbolje da ih vode oni koji ih najviše vole. Onaj koga najviše voli bi trebao da bude spreman da plati članarinu. Ako plati članarinu, onda ima pravo da ima neki nivo odlučivanja u tom klubu. Aha. Znači da odlučuje donekle. Aha. I prije svega da bira ljude... Da navijači imaju svoj glas. Da navijači imaju svoj da glas. Da ne daju samo svoj glas, nego ne da jedan, svoj nego više glasov. Jasno, da svaki navijač podjednako može da bira. Sad imate jedan samo. Jednog predsjednika u skupštini. Da. Na 30. Na 32. Znači... Umrlo mi je politika i toliko opustilo. Pa to je bilo pravo forbe, pa se sami zanarli koliko mi je možda taj jedan pravio probleme i svaka mu čast. No, ovo što Harz govori, ovo nije ona ulica vodi klub navijača, to je model koji primjenjuje tu cijeloj Njemačkoj, cijelom Portugalu, Švedskoj, Barcelona, Real Madrid, to su članske klubove. Niste dečki sa ulice, nije to. Ma ne, jasno, ali opet nam... pokušavaju prikazati. Ma jasno. Tako nas pokušavaju prikazati. Kako? Pa kao ulicu. Kao ne može ulica da vodi klub. Da ne znamo šta govorimo i mi kad kažemo to tu funkcioniše, kaže vi lažete. Pa do dušu Emir, ne možemo doći do Rdića od njega. Pustit ćemo, takav inač. Kako ti kao ekonomista misliš, kako bi trebalo to sportski, da riješimo taj zakon o sportu, prodati klubove, dati pa, na tenere? Sad po zakonu se klubove ne mogu još privatizovati. Šta bi moglo da bude zakonsko rješenje, to pitam. Pa zakonsko rješenje može biti ovo što mi predlažimo, znači taj socijalni model da svaki član ima pravo glasa, da određuje znači ko će biti predsjednik kluba, ko će biti da ipak vi to... Pa oni koji ga najviše vole znaju najviše šta mu treba. Kod nas je prema u čelku što mi nemamo, mi imamo 10 miliona maraka duga. Niko koji u privredi neće dati 10 miliona maraka da se vrati dugovi, pa tek onda da dobro, kupi. Dobro, neko pametar mudar je ekonomista. Može da napravi reprogram, uzme klub, pa onda reprogram, pa polazu. Zahtijevamo od grada Zence da uradim. Šta kaže Husein? Nažalost, ne kaže ništa. Što, načelnik? Razgovarali smo s njim. A on je poznat po tome sport, tamo arena, pa stadion, atletski, pa kamp. Pa mi vjerujemo da ima dobru namjer, zato smo ga i pozvali. Evo 5.000 građana je reklo da ovi momci nisu ulica, da ovi momci su dali jednu ideju koja je kredibilna, koja stoji, koja je prošla, dakle, svu neku i tu zakonsku provjeru, koja zaista stoji na stolu. Gradonačelniku smo dali tu ponudu, na njemu je da ja, kažem, izvršno provedi. Odgovorio? Nije, nažalost. Jučer smo objavili javno pismo, još uvijek se nije javio. Nadam se da hoće. Je li vas javila politika, vas neko nazvao i kaže onaj, nemojte smirite to. Hoću da kažem, da li imate neku reakciju i kad im izađe 6.000 ljudi, to može da bude poruka da može i drugim povodom, ne sportskim,
izaći toliko ili više? Ima straha puno. Znate koji je problem u Zenici? Mi kada smo s mnogo ljudi pričali, uvijek se javlja jedno ime. Ljudi, jedan čovjek od kojeg svi zaziru i ne znam zašto je dopušteno da toliko snage ima. To je čovjek Muhamed Hamko Begagić, protiv kojeg, ne znam, sad će svi reći da mi nekako borimo protiv njega, što uopće nije istina. On? Ali da ne bude sam previše optužbe čovjeka, nema ovdje, nema. To je čovjek sa mnogo funkcija i kojim, evo kada se pokušavalo... Šta je u Čeliku? Evo pokušat ću obratiti neki. Član skupštine NK Čelik, član skupštine FK Rudar Zenica, predsjednik Nogometnog saveza ZEDO Kantone, član izvršnog odbora Nogometnog futbolskog saveza Bosne i Hercegovine, predsjednik Međlisa islamske zajednice Zenica, predsjednik SDA nekog odbora za sport i mlade. I problem se javlja što nama ljudi ne smiju pomoći jer kažu ne smijemo od njega. Iako mi otvorno kažemo 5000 ljudi je iza nas, hajde da svi riješimo. Pa na kraju krajeva ako je problem u tom čovjeku, razgovarat ćemo i s njim. Pa je li problem u jednom čovjeku? Pa ja mislim da je problem u cijelom sistemu, ali da je taj čovjek jedna personifikacija toga. Dobro. Imate nešto što mi je važno da kažete, to je... To kad bi postavio ovako pitanje političarima, to bi ti ispod stola odmah bila ovako akntašno puno love, daj mi pitanje koje ja hoću. Da pozovem gradonačelnika Smajlovića, da pozovem gradsko vijeće Zenice, da pozovem rukovodstvo NK Čelik Zenica, da se konačno trznu, da se očituju o našem rješenju ili da ponude svoje bolje. Naše rješenje ne samo da nije da ulica vodi klub, nego istovremeno statutarno smo predvidjeli kako se mogu dovesti investitori u klub, kao što je recimo Sarajevo i Željo su uradili. Dakle, imamo planove, želimo... A Sarajevo ima investitora, Željo to ipak radi sa domaćim snagama. Pa zašto ne bi to i Čelik radio? Privrednicu, bio sam neki dan u utakmici, Željo široki ambijent, loža, ljudi koji ipak vole klub. I kada voliš, to košta uvijek, je li tako? Pa i u braku malo se to mora plaćati. Pa i klub se mora plaćati, tako? Ne možeš samo uzimati iz veze. Hvala, momci. Hvala što tako fine, kulturne, pismene i tako. Hvala vama. Su ostali dobijaši takvi isto? Pa većinom, jesu. A bili su malo poslije rata, onako malo? Poslije rata su i bili. Pa dobro, nekad emocije. Ali su se brzo se ispravljali. Ali su malo one parole, ali dobro, sada više nisu kao robijašni, kao čuvari. Čuvar će, ali bit ćemo zajedno s ostalim građanima. Pa ne, Zmajevog gnijezdo, reprezentacija BH tamo igra, što grad živi za to, pa i od toga. I onda on Čelik uništi. Ali mi smo Čelik, tako da ne mogu da nas istope, a? Tako, nikako, Zenički do kosti. To su bili momci iz Zenice, za razliku od Curice Zenice. Cija, kugla je to. Večeras, kuglica, nekako žensko. Dobar vam dan. Prije par dana internet je preplavila slika domaćeg rada nekog učenika ili učenice, ne znam, u kojem se u okviru predmeta vjeronauka navode situacije u kojima je dozvoljeno udariti ženu. Naslov lekcije je rješavanje nesuglasica u braku. Aferim. To je kao u vicu kad pitaju dijete šta ćeš biti kad porasteš i ono odgovori bit ću ženu. Slatko, duhovito, da slađe ne može biti. Onda na dan nezavisnosti 1. marta jednog kompletnog idiota Dragana Paravinju Hrvatski sud osudi na 40 godina zbog pokušaja silovanja i konačnog ubijstva Antonije Bilić. I tamo nam se vrate slike iz Hrvatske, grozomorna potraga, rekonstrukcija, ucviljena porodica, drski ubica, kad stiže vijest iz Olova da imamo i mi naše Paravinje. Oni se zovu Avdija Selimović i Muris Brkić. Dakle, monstrumi su bacili 24-godišnju Arnulu Đogić sa litice, ravno u smrt. I šta ćemo sad? Koja je sljedeća budala koja će dići ruku na ženu, na dijete, na staro, bespomoćno? Ništa, to su izdvojeni slučajevi, to nije pravilo. Mala je ovo zemlja koliko je izrodila budala i dok ne dođemo pameti mogu samo reći bježte žene, bit ćete bijene. Ili još gore, bježte žene, bit ćete ubijene. Ne znam za vas, ali mene je stid što sam muško. Stanje u našoj državi je kritično totalno. Hara sve uboga, prevare, laži, kriminal je toliki teški, sve je korumpirano u ovoj zemlji. Samo nije korumpiran zrak, voda i tlo,
ali je ova vlast i to zagadila. Neshvatljivo je stvarno da svako izlaganje može da se desi nakon ubistva jednog mladog dječaka. A sa osjećam s bolom svih roditelja i Mahira Rakovca i nesretne djevojke koje su bacili u provaliju i mladića koga su pretukli i ubili na Iliđi. Sva ta divna djeca stradaju, dok Ološ i njihovi roditelji, koji su sad novopečeni bogatuni, sve zakone zatiru i rade nam šta rade. Nadam se samo jedino u Božju pravdu. Pa želim da kažem da je Čelik simbol grada, da je to tradicija i da se nijukom slučaju ne smije dozvoliti gašenje kluba, da je to srce Zenice i ako nam oduzmu Čelik, oduzeli su nam srce grada. Nažalost, dok Srbi i Hrvati imaju svog lidera, Bošnjaci nemaju lidera zbog mindera. Moramo se nečega odreći, ili minderstva ili liderstva. Ne može se sjediti u isto vrijeme jednom na dvije stolice, znate. Ko je trenutno lider Bošnjaka je centralno pitanje. Lider Bošnjaka je Reis Lulema Osen Efendija Kavazović, 36% vas misli. Dragan Čović je lider Bošnjaka, aktuelni, trenutni, 64%. Možete glasati do petka, da znamo da ima onih koji ne razumiju baš pitanje. Pomognemo, neki su odsutni, neki nisu prisutni, neki se najavljuju, neki šute koji mogu da budu lideri. Nakon CD-a Balkan kafe, Lud Gmune Normalan, Savtaj Sevdah i Voice of America. Od prošlog petka, od namjernog strujnog udara, strujno-političkog napada na Face, svjetlo nam nije ni zatreptalo. Naravno da znamo koja politička struja napada na Face. Nešto smo kazali i sugerisali, ali prepuštamo istražnim organima da brzo okončaju istrage, a to su najavili i javili nam, i da okončaju svoj posao, pa ćemo mi sve po spisku. Da, upada u oči da, ima veze sa CP-om, da danima izjave za medije nije dao predsjednik države Bakir Izetbegović. Ako je Radončić u državnom pritvoru, da li je Izetbegović u kućnom? Vidimo sutra. Dobroveče. Danas je u našoj zemlji u sjevernim i centralnim predjelima Bosne preovladavalo oblačno vrijeme sa slabom kišom i snijegom. Do kraja dana došlo je do postepenog prestanka padavina. U ostatku naše zemlje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjeren, zapadni i sjeverozapadni. Dnevne temperature od 3 do 9, na jugu od 8 do 13. A evo kakve nas temperature očekuju sutra. Banja Luka 3, u Bihaću 1, u Bijeljini 5, u Brčkom 10, u Goraždu 9, u Mostaru 10, u Neumu 7 stepeni, u Prijedoru 1, u glavnom gradu Bosne i Hercegovine 6, u Trebinju 7, u Tuzli 9 i u Zenici 8 stepeni. Sutra u našoj zemlji pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima na istoku i sjeveroistoku Bosne sunčanije. U večernjim satima kiša se očekuje na zapadu i jugozapadu Bosne. Vjetar prije podne slab do umjeren, a od sredine dana pa do ponoći umjeren do jak, južni i jugoistočni. Jutarnje temperature od minus 4 do 2, na jugu od 2 do 5, a dnevne od 9 do 16. Toliko za večeras, dragi gledaoci. Ostanite uz Face i gledajte Balkan Cafe. Mi se vidimo sutra. Ugodno večer!